Poštovani gledalci, dobrodošli u vesti radio televizije Stara Pazova za četvrtak 20. oktobar. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić razgovarao je danas sa zamenikom pomoćnika američkog državnog sekretara i specijalnim izaslanikom SAD-a za Zapadni Balkan Gabrielom Escobarom o aktuelnim dešavanjima u okviru procesa normalizacije odnosa sa Prištinom, mogućnostima za nastavak dijaloga i pronalaženje održivih rešenja. Vučić je još jednom istakao punu posvećenost Srbije nastavku procesa dijaloga i rešavanju otvorenih pitanja između Beograda i Prištine, sa akcentom na potpunoj primjeni do sada potpisanih sporazuma u Briselu i poštovanju međunarodnog prava, saopštila je preslužba predsednika. Memorijalnim defileom Pobeda sloboda, koji čini počasni vod pitomaca Vojne akademije Ministarstva odbrane uz prisustvo predstavnika grada Beograda, danas je započela manifestacija Dani slobode 2022, niz kulturno-umetničkih događaja od 20. oktobra do 1. novembra, kojim se obeležavaju dani oslobođenja Beograda u Prvom i Drugom svetskom ratu. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se sa delegacijom Subnora povodom obeležavanja 20. oktobra dana oslobođenja Beograda u Drugom svetskom ratu. Među njima bila su i dvojica boraca koji su pre 78 godina učestvovali u oslobođenju glavnog grada. Predstavnici Subnora su predsedniku Vučiću uručili medalju borca dodeljenu u julu 2021. godine i istakli da je upravo on dolaskom na vlast uveo promene u zemlji i povratak putu antifašizma, oslobodilačkoj i nadasve pobedničkoj tradiciji srpskog naroda. Pripadnici saobraćajne policije Policijske uprave u Sremskoj Mitrovici prilikom kontrole saobraćaja otkrili su dvojicu vozača koji su izvršili prekršaj nasilnička vožnja i jedno koji je vozio pod dejstvom psihoaktivnih supstanci. Patrola je na području Sremske Mitrovice zatekla 29-godišnjeg vozača koji je sa 2,09 promila alkohola u organizmu upravljao lančijom na kojoj je jedna guma bila ispumpana, a u rumi 30-godišnjaka koji je vozio Peugeot sa 2,27 promila alkohola u organizmu. Policija u Staroj Pazovi zaustavila je 33-godišnjaka koji je upravljao automobilom marke Peugeot pod dejstvom kanabisa. Nakon zadržavanja, ovi vozači su privedeni nadležnim prekršajnim sudijama. Apelujemo na sve učesnike u saobraćaju, a posebno na vozače, da dosledno poštuju sve saobraćajne propise kako ne bi ugrozili ni svoju ni bezbednost ostalih učesnika u saobraćaju. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Rumi podneće krivičnu prijavu nadležnom tužilaštvu protiv 38-godišnjeg muškarca zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga. Prilikom pretresa njegove kuće, policija je u njegovoj odeći i bašti pronašla 7 paketića sa ukupno 73 grama suve biljne materije za koju se sumnja da je marihuana. Prema najavama iz Elektroprivrede Srbije, sutra u petak 21. oktobra od 8.30 do 13.30 bez električne energije ostaće više od 20 ulica u Staroj Pazovi. Tačan spisak svih ulica možete pročitati na sajtu radiotelevizije Stara Pazova. Staropazovačkoj čitalačkoj publici sinoć je u goste došla pisac Ljiljana Šarac i sa sobom donela 8 svojih romana, od kojih je najnoviji pod nazivom Dok svetac bdi i štampi izašao u augustu u izdanju Lagune. Biblioteka Dositeja Obradović i ovog puta se potrudila da Pazovčanima predstavi novitet i autorku koja od početka svog pisanja privlači veliku pažnju publike. Roman Dok svetac bdi, Ljiljaninu priču o gresima, tajnama i praštanju, pronaći možete i na nastupajućem velikom sajmu knjiga u Beogradu. Odbojkašice Jedinstva sutra će odigrati utakmicu drugog kola Banka Poštanska štedionica Superlige Srbije protiv ekipe Spartaka u Subotici od 19 časova. Podsjetimo, Staropazovčanke su prošle nedelje u prvom kolu Superlige Srbije u hali Jedinstvo pobedile ekipu Srema i Sremske Mitrovice posle 4 odigrana seta. Odbojkaški klub Omladinac iz Novih Banovaca posle poraza u prvom kolu Superlige od Spartaka drugo kolo odigraće u subotu 22. oktobra u gostima protiv ekipe Železničara u Lajkovcu takođe od 19 časova.
Sutra će ujutru biti hladno, mestimično, uz maglu i slab prizemni mraz. Pre podne pretežno sunčano, posle podne malo do umereno oblačno. Najniža temperatura od minus 2 do 6 stepeni, a maksimalna dnevna od 18 do 22 stepena. Poštovani gledaoci, pratili ste vesti. Želimo vam prijatno veče.